Vijest koju smo upravo dobili. Potpredsjednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je da je u Bijeljini uhapšen osumnjičeni za transport od Preševa ka Loznici, osobe koja se sumnjiči da je usmrtila jednog i ranila drugog policajca kod Loznice. Također, uhapšena je kao pomagač i njegova supruga IR u Mladenovcu. Kako saznajemo, uhapšeni će biti prevezen na dalje ispitivanje u Banja Luku.